Bosna i Hercegovina na evropskom putu. U našu zemlju sa pozitivnim porukama i porukama ohrabrenja stigla Alenka Bratušek, bivša premijerka Slovenije. Poručila, bez ispunjavanja uslova nema ulaska u porodicu evropskih zemalja. Podrška federalnog parlamenta državnom javnom servisu. Čvrsto i uz našu kuću. Dobar dan, gledate Federaciju danas. Posjeti Sarajevo je bivša premijerka Slovenije Alenka Bratušek. Kazala da je najbitnije ne samo da Bosna i Hercegovina želi, nego i da ispunjavanjem uslova dokaže da želi EU integracije. Nakon što je zastupnički dom parlamenta federacije usvojio rezoluciju o javnom interesu funkcionisanja javnog RTV servisa BHRT-a, ali i čvrsto stao uz federalnu televiziju, usvojen je i zaključak kojim se štiti poslovanje radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine. Mislim da je ovaj zaključak signal i onima koji sada iza scene pokušavaju riješiti problem BHRT-a, dakle ne eksponirajući se u javnosti, da je federalna televizija jednako važna. Članovi grupe Pravda za Davida predali tužbu u okružno javno tužilaštvo glavnom okružnom tužiocu Zoranu Bulatoviću. Pored laganja od strane postupajuće tužiteljke Gordane Mijatović, vi imate potpuno jedno izvrtanje činjenica i tumačenje nekih stvari koji su i laiku jasne šta su i šta zapravo predstavljaju. Ruska agresija i srbijanska neutralnost, politika Evropske unije, SAD-a i Rusije za Zapadni Balkan, Kosovo i Velika Srbija, odnosi zemalja regije. Sa Vukom Draškovićem razgovara Sanjin Bečeragić. Šefik Džafirović, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, otputovao je u Brisel, gdje će se sastati sa predsjednikom Evropskog vijeća Charlesom Michelom. Podsjećamo, Džafirović je u Briselu boravio i prošle sedmice, gdje je brojne zvaničnike Evropske unije informisao o trenutnoj situaciji u našoj zemlji. Tražio je od njih podršku, ali i pomoć za Bosnu i Hercegovinu, zbog blokade državnih institucija i kršenja Dejtonskog sporazuma. U Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine održani su sastanci s delegacijom Slovenske parlamentarne stranke SAB. Prvo je uslijedio sastanak s predsjedavajućim zastupničkog doma Bosne i Hercegovine Denisom Zvizdićem, a potom i sa predstavnicima klubova zastupnika iz ovog doma. Novi dan, nove zvanice, ovaj put iz slovenačkog parlamenta. U posjeti BH parlamentarcima. Nakon susreta, kažu, došli su da lobiraju za Bosnu i Hercegovinu i evropske integracije. Nastavit će, kažu, pružati podršku našoj zemlji u njenom putu ka članstvu u Evropskoj uniji. No njihova podrška, podsjećaju domaćine, nije dovoljna. Najbitniji je vaš interes za evropske integracije, a bitne su vaše poruke koje šaljete evropskim institucijama i koje sadrže vašu spremnost. Slovenija se izborila za svoju nezavisnost, ali stanovnici Bosne i Hercegovine posebno razumiju važnost diplomatije i okončanja sukoba pregovorima u dobroj vjeri, a ne eskalacijom. Sastanak je, kažu BH parlamentarci, bio konstruktivan i svako je naravno iznio svoje viđenje, kao što je svaka stranka akcentirala ono što je njima ključno. Naravno sam iznio stajališta stranke koje pripadam, dakle, o svim pitanjima koja su ih interesirala, a naravno da pretpostavljate koja su ih pitanja interesirala, dakle, već sam rekao u početku kako radi parlament, kako su rješenja za izborni zakon, kako su rješenja za evropski put Bosne i Hercegovine. Dok je stranci s hrvatskim predznakom nezaobilazna tema izborni zakon, ona građanska temu o Evropskoj uniji servira kao centralnu temu sastanka. Pa tako i za naše stranke podsjećaju na famozni non-paper, neslužbeni diplomatski dokument iz Slovenije koji je sadržao ideje o parčanju naše zemlje. Iako se nikada nije utvrdilo koji za njega stoji, naša stranka zaključuje da Bosna i Hercegovina u stranci Alenke Bratušek ima sigurnog prijatelja. Ovo su ljudi koji predstavljaju jednu drugu Sloveniju, jednu drugu politiku i ljudi u kojima Bosna i Hercegovina može dobiti istinskog prijatelja, ali još više od toga, nekoga koji je u poziciji da zagovara ubrzani ulazak Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. No ulazak, posebno onaj ubrzani u Evropsku uniju, najviše ovisi o našim izabranim predstavnicima. A njihova djela svjedoci smo daleko su od riječi koje izgovaraju. Uniju svaki dan prizivaju, a zadaću neophodnu za članstvo ignorišu. Istina, ne svi, ali oni koji čine parlamentarnu većinu i čije ruke treba da zakone izglasaju, one evropske su oborili. A istovremeno su, podsjećamo, praznih ruku još jednom uputili pismo evropskim institucijama tražeći status.
Vijeće ministara Bosne i Hercegovine nije postiglo saglasnost za podršku rezolucijama koje se odnose na obustavu i izmjenu pristupa resursima Evropske banke za obnovu i razvoj za Rusku federaciju i Bjelorusiju. Protiv odluke glasali su ministri iz SNSD-a. Inače, rezolucije se odnose na to da EBRD neće provoditi nove kredite niti tehničku pomoć u ovim zemljama, a po mogućnosti obustavit će ili otkazati isplatu u tranši u već postojećim operacijama. Podsjećamo, krajnji rok za ovo glasanje je 1. aprila. S obzirom na današnju odluku Vijeća ministara, nije isključeno da Bosna i Hercegovina dobije neki vid sankcija ili drugačiji odnos Evropske unije. Fiskalno vijeće Bosne i Hercegovine konačno je usvojilo globalni okvir fiskalne bilance i politika u Bosni i Hercegovini za period 2022-2024. godina. Time su stvoreni i preduslovi da se kreira i predloži budžet institucija Bosne i Hercegovine za ovu godinu. Izjavio je to ministar financija Vjekoslav Bevanda. Dodao je da je ovim dokumentom planirano da budžet bude povećan za 46,5 miliona maraka, a iznosit će 1,073,600,000 maraka. Materijalni status pripadnika oružanih snaga naše zemlje nije na zavidnom nivou. Među onima koji odlaze iz naše zemlje su i pripadnici vojske. Toga su, kažu, svjesni članovi Zajedničke komisije za odbranu i sigurnost Bosne i Hercegovine, koji su prilikom posjete komandi 4. pješadijske brigade oružanih snaga naše zemlje u Čapljini obećali pomoć. Zakonodavna vlast je, kažu, prepoznala probleme pripadnika oružanih snaga BiH, te se u planiranju proračuna, ali i zakonskim rješenjima pokušava osigurati poboljšanje njihova materijalnog statusa. Aktivno se radi, ističu, na izmjenama i dopunama zakona o plaćama i naknadama. Smatramo da na takav način možemo poboljšati, a samim time stvoriti pretpostavke da kako bi oni odgovorno radili svoj posao koji je uistinu odgovoran kad je u pitanju Bosne i Hercegovine, i mislim da je to kategorija na kojoj ne treba štediti, a prostora ima. Očekujemo i povećanje osnovice, tako da ima dobrih prijedloga, ima dobrih rješenja, prepoznali smo probleme i nadam se samo političkoj volji i u parlamentu i u vijeću ministara da to sve skupa prođe. Članovi Zajedničkog povjerenstva za obranu i sigurnost upoznali su se u Čapljini i sa sigurnosnim, ali i stanjem u obrambenom sektoru naše zemlje, ponajprije u svjetlu posljednjih dešavanja u Ukrajini. Aktivnosti u mirovnim misijama, UN-u, NATO vođenim misijama ili misijama vođenim od strane Evropske unije, potrebno je suglasje i odobrenje ili naredba predsjedništva kao našeg vrhovnog zapovjednika. U zadnje vrijeme tu imamo određenih problema, to svi znamo, što otežava i funkcioniranje i normalan rad unutar oružanih snaga. No Krešić ističe kako se aktivnosti koje su isključivo iz nadležnosti Ministarstva obrane i zapovjednika, a kada je riječ o suradnji s NATO-om i EUFOR-om, provode bez problema. To je, poručuje, u ostalom misija i poslanje oružanih snaga. Sredstva za isplatu martovskih penzija u Federaciji Bosne i Hercegovine osigurana su iz budžeta Federacije BiH. Federalno ministarstvo financija danas je prema bankama i poštama proslijedilo potrebna sredstva za isplatu penzija za mart u iznosu više od 189 miliona maraka. Time su blagovremeno ispunjeni svi uslovi da penzije u Federaciji BiH za mjesec mart budu isplaćene u planiranom roku. Potvrđeno ovo iz Federalnog ministarstva financija. S obzirom na aktualnu situaciju i porast cijena osnovnih životnih namirnica, vlada RS-a ubrzo će izaći s prijedlogom o vanrednom povećanju penzija, na čemu se intenzivno radi, ističu u fondu PIO RS. Navode i da su protekle godine po osnovu doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje ostvarili prihod u iznosu od 1,023 milijuna maraka. Od 2013. godine penzije su, napominju u fondu PIO, nominalno povećane za 30,53%, a efektivno za 36,75%. Tako da će sa usklađivanjem koje slijedi od januara ove godine, kažu, penzije u posljednjih 9 godina biti efektivno povećane za oko 40%. Protekla godina je, kažu, bila jedna od najuspješnijih, a prihodi su bili veći za 9,3% u odnosu na godinu ranije. Prosječan prihod na mjesečnom nivou je iznosio nešto preko 85
miliona konvertibilnih maraka ili preciznije 85,2 miliona konvertibilnih maraka, a na mjesečnom nivou po prvi put smo prešli cifru od 4 miliona prosječno, dakle svakog mjeseca. Prema podacima iz jedinstvenog registracionog sistema, posljednjih dana 2021. godine evidentirano je rekordnih 321.946 osiguranika, što je u odnosu na 2020. godinu više za 6.448 osiguranika. Također, u prošloj godini imali smo najmanju stopu rasta broja korisnika prava, svega 0,6%, odnosno imali smo 1581 korisnika prava više na dan 31.12.2021. u odnosu na isti dan 2020. godine. Podsjetit ću samo da smo imali godina poput 2010. 2011. ili 2009. kada smo imali i do 10 pa 11 hiljada korisnika prava na godišnjem nivou porast. Izmjenama zakona o PIO omogućeno je ukidanje rješenja o utvrđivanju posebnog staža u dvostrukom trajanju. Ovom izmjenom omogućeno je u svakom osiguraniku koji ima utvrđen poseban staž u dvostrukom trajanju da Fondu PIO podnese zahtjev o ukidanju rješenja koji ima utvrđen poseban staž. I s obzirom da zakon predviđa da se period koji je rješenjem fonda utvrđen u poseban staž u dvostrukom trajanju ne računa u staž osiguranja, uočena je činjenica da to stvara praktične probleme u pogledu rješavanja određenih statusnih pitanja za određen broj lica, prije svega lica zaposlenih u policijskim agencijama na nivou BiH, i ta lica na taj način su dovedena u jedan neravnopravan položaj u odnosu na svoje kolege iz Federacije BiH. Za ukidanje rješenja već je podneseno 87 zahtjeva, a ukupan broj osiguranika koji imaju utvrđen poseban staž u dvostrukom trajanju, a nisu ostvarili pravo na penziju, je 77.030. Okružni sud u Banjoj Luci odredio je jednomjesečni pritvor Aleksandru Miljatoviću i Igoru Repajiću, osumnjičenim za ubistvo Radenka Bašića, načelnika sektora kriminalističke policije u Prijedoru. Kako je navedeno na stranici suda, pritvor Miljatoviću je određen zbog sumnje da je izvršio ubistvo, a Repajiću zbog sumnje da je pomogao u izvršenju ubistva. Pritvor im je određen na prijedlog Republičkog javnog tužilaštva. Okružno javno tužilaštvo u Banja Luci donijelo je naredbu o neprovođenju istrage protiv policijskih službenika koji su priveli desetero članova Grupe Pravda za Davida 7. jula 2020. godine. Članovi Grupe Pravda za Davida okupili su se pred Okružnim javnim tužilaštvom da bi podnijeli novu pritužbu na novu naredbu. Nakon više od godinu i po dana, Okružno javno tužilaštvo u Banja Luci donijelo je naredbu o nesprovođenju istrage protiv policijskih službenika koji su priveli desetero članova Grupe Pravda za Davida. Razlog privođenja bio je, podsjećaju članovi, njihovo obraćanje medijima na trgu, i to na konferenciji koju su ranije najavili. Nezadovoljni odlukom tužilaštva odgovaraju novom pritužbom. Podnosimo novu pritužbu na novu naredbu, ali ovaj put o nesprovođenju istrage vezano za događaj od 7.7.2020. godine. Međutim, nismo svi lišeni slobode tad na trgu. Na trgu sam lišen slobode prvo ja, a potom još devetoro lica ispred policijske uprave Banja Luka. Perdu ističe da su šokirani odlukom Okružnog javnog tužilaštva i tužiteljke Gordane Mijatović, posebno jer je ona, kako navode, dobila nekoliko njihovih krivičnih prijava, a sve se odnose protiv policijskih službenika, jer napominju, nisu svima izdata upozorenja da će biti privedeni. Jasno se čuje da su svi podnosioci prijave bili upozoreni od strane policijskog službenika Aleksić Miroslava da će biti lišeni slobode ukoliko se ne raziđu. Također se jasno vidi da su se podnosioci prijave oglušili na više puta izdata upozorenja. Dakle, pored laganja od strane postupajuće tužiteljke Gordane Mijatović, vi imate potpuno jedno izvrtanje činjenica i tumačenje nekih stvari koji su i laiku jasne. I nisu tada privedeni samo članovi Grupe Pravda za Davida i novinar Miljan Kovač, koji je trebao da održi pres konferenciju tog dana u namjeri, nije uspio jer je također priveden. Ja to ne bih nazvao hapšenjem, to je otmica. Znači, to je bespravno lišavanje slobode. Oni su upozoravali, glumili su tu, kao pitali su da li imate dozvolu za korištenje javne površine. Što je apsurd. Evo, ja vas kao novinare pitam, i to posebno treba nas da se tiče iz medija, da li smo ikada čuli da je neko za pres konferenciju, za neku izjavu tražio dozvolu za korištenje javne površine?
Pritužbu će razmatrati glavni okružni javni tužilac Zoran Bulatović. Kako navode članovi grupe Pravda za Davida, i njemu će dostaviti video snimak na kojim se vide nezakonita upozorenja policijskih službenika. I dok oni očekuju pravdu od okružnog javnog tužilaštva, na pravdu i akciju od tužilaštva Bosne i Hercegovine čeka Davo Dragičević. Na istinu o smrti svog sina čeka godinama, a već četvrtu noć svoju upornost pokazuje kampovanjem u šatoru pred zgradom ove pravosudne institucije, koja, kako kaže, ne čini ništa. Pripadnici Državne agencije za istrage i zaštitu vrše pretrese stambenih i pomoćnih objekata na području Sarajeva, Istočnog Sarajeva, Visokog i Breze. U pitanju je akcija kodnog naziva Posrednik. A kako nezvanično saznajemo, pretresi su u vezi sa izdavanjem lažnih potvrda o vakcinaciji. Zvanično, riječ je o više krivičnih djela. Pretres se vrši u cilju dokumentovanja krivičnih djela propisanih krivičnim zakonom Federacije Bosne i Hercegovine, i to udruživanje radi činjenja krivičnih djela, primanje dara ili drugih oblika koristi, davanje dara ili drugih oblika koristi, davanje nagrade ili drugih oblika koristi za trgovinu uticajem, krivotvorenje isprave, sprečavanje dokazivanja, zloupotreba položaja ili ovlaštenja, davanje lažnog iskaza i krivotvorenje službene isprave. Uz rezoluciju o BHRT-u, koju je jučer usvojio Parlament Federacije Bosne i Hercegovine na predlog zastupnika Adisa Arapovića, usvojen je zaključak kojim se štiti poslovanje radiotelevizije Federacije Bosne i Hercegovine, čiji osnivač upravo ovaj parlament. Nazire li se rješenje? Kome je u interesu ugasiti javni servis? Ko radi na njegovom rušenju? Na ova i druga pitanja naše kolege Anela Husnića odgovara Adis Arapović. Gospodine Arapoviću, dobar dan i hvala vam što govorite za federalnu televiziju. Dobar dan. Jučer je parlament Federacije BiH stao uz BHRT, ali i federalnu televiziju, čiji je osnivač. Na vaš prijedlog usvojen je i zaključak kojim se štiti poslovanje državnog radiotelevizijskog javnog servisa. Koliko je ovo važno, vaš usvojeni zaključak, za opstojnost oba javna servisa? Mislim da smo samo raširili pažnju i namjeru parlamenta da kao osnivač federalne radiotelevizije pripazi primarno svoje vlastito dijete, to je federalna radiotelevizija. Da u toj našoj dobroj namjeri da spašavamo BHRT ne napravimo štetu na federalnoj televiziji. Odnosno da u borbi za jednu televiziju ne izgubimo istovremeno dvije, da li namjerno ili nenamjerno. I zbog toga smo i evo donijeli, odnosno prije svega predložili, onda i donijeli posebni zaključak koji skreće organima uprave da prilikom postupanja prema zaključku, odnosno prema rezoluciji federalnog parlamenta, da prilikom postupanja ne naprave bilo kakvu štetu u poslovanju federalne radiotelevizije. Dakle, federalna radiotelevizija nakon dugo godina crne ili sive zone konačno izašla na neki pravi put u financijskoj konsolidaciji, u programskoj, kadrovskoj i svakoj drugoj šemi, i federalni parlament ne smije u dobroj namjeri napraviti pogrešan potez. Mislim da je ovaj zaključak signal i onima koji sada iza scene pokušavaju riješiti problem BHRT-a, dakle ne eksponirajući se u javnosti, da je federalna televizija jednako važna, a u kontekstu uloge federalnog parlamenta kao osnivača i kao skrbitelja nad federalnom radiotelevizijom, možda čak jednako važna ili važnije. Je li ovo preventivno djelovanje s nekim posebnim razlogom? Evo, spomenuli ste neka djelovanja sa strane. Postoji li onda otvorena prijetnja? Pa postoje određena saznanja da bi eliminirali svaki rizik da u dobroj ili lošoj namjeri bilo koji pojedinac, grupa, organ uprave ili institucija boreći se za rješavanje problema na BHRT-u, a oni se ne mogu riješiti samo jednom rezolucijom, da bude jasno, da to nekome, ne daj Bože, ne bude povod za neke druge nečasne radnje, i to je bila primarna namjena ovoga zaključka. S obzirom da je on dobio masovnu podršku federalnih zastupnika, dakle maltene iz svih klubova izuzev HDZ-a, čini mi se, mislim da je... Da, klub HDZ-a bio suzdržan. Dakle, to je jasan, eksplicitan, politički, moralni sud federalnog parlamenta koji samo jednom rečenicom praktično podsjeća da se u spašavanju BHRT-a ili umanjivanju problema koje objektivno
postoji na BHRT, ne zahvaljujući uposlenicima, pa čak ne zahvaljujući ni dijelu uprave, već određenim pojedincima koji su tu uglavnom došli po političkoj liniji sa određenim zadatkom destabilizacije BHRT-a kao jednog od stubova državnosti. Dakle, da u ukupnom tom kontekstu nekome ne padne na pamet eto, da iskoristi tu dimnu zavjesu i da napravi svjesnu ili nesvjesnu štetu federalnoj radioteleviziji. Kako komentarišete još jednu dubiozu koju se ponovno našao BHRT, jer jučer se u parlamentu, spomenuli ste i na početku ovog razgovora, moglo čuti kako je federalni javni servis primjer dobrog poslovanja. Kako komentarišete činjenicu da evo uprava BHRT-a već godinama, može se reći, tapka u mjestu, ne radi na rješavanju problema. Konkretno, mislim na ono što oni najviše spominju u posljednje vrijeme, a to je neisplaćena RTV taksa sa područja Republike Srpske od strane RTRS-a. A što se mene tiče, stvar je tu vrlo jasna. Pod političkim diktatom RTRS svjesno, duži niz godina, uskraćujući vlastitu obavezu prema BHRT-u, na suptilan način derogira jedan od simbola državnosti, prije svega državnu instituciju, a to je BHRT. To je jedan segment problema, dakle, taj financijski atak na BHRT. Drugi segment problema je kadroviranje, koje nerijetko, naravno, dolazi iz političkih krugova. Dakle, mi znamo kako se bira upravljačka struktura BHRT-a i u ovom trenutku čini mi se da tamo ima nekolicina ljudi, a bilo ih je i u ranijim sazivima, odnosno mandatima, koji su došli po, čini mi se, direktivi ili jasnoj namjeri da od BHRT-a naprave po mogućnosti dva, ako je moguće tri državna emitera, vođeni naravno etničkim, etnonacionalističkim, a u suštini uskostranačkim rezonom ili motivom. Hajde da se dotaknemo i rada federalnog parlamenta. Prije dva dana usvojen je federalni budžet u zastupničkom domu, kako kaže entitetski premijer Fadil Novalić, u rekordnom iznosu. Imali ste niz zamjerki, ali i amandmana. Da li je išta od toga uvaženo i evo, kako komentirate uopšte usvojeni budžet? Svi ti amandmani od vlade, odnosno od federalne parlamentarne većine, su odbijeni. Čini mi se da su prošli jedan ili dva amandmana HDZ-a i SDA. To otprilike govori da unutar te vladajuće koalicije bila neka saglasnost da se ne dira ništa u budžetu, da je on takav kakav je zakovan, a ono što sam na hodnicima od ljudi iz parlamentarne većine čuo jeste da je SDA bila ucijenjena od HDZ-a, da se zbog izbacivanja jedne budžetske linije za finansiranje radiotelevizije Herceg Bosne ne smije ništa drugo mijenjati u budžetu. Nezavisni ste zastupnik u entitetskom parlamentu, djelujete pri koaliciji država od kraja prošle 2021. godine. Pregovori oko izmjena izbornog zakona po svemu sudeći su propali. Izbori ovogodišnji održat će se po trenutnom važećem izbornom zakonu. Vi ste među prvima predstavili svog kandidata za državno predsjedništvo, to je gospodin Mirsad Hadžikadić. Kakva su vaše očekivanja ovogodišnjih izbora? Može li eventualno doći do nekih opstrukcija prilikom implementacije rezultata izbora? Da li će HDZ na krilima sitne međunarodne, prije svega evropske podrške iz tih krugova kršćanskih demokrata preko koji pokušavaju nešto lobirati? Odnosno kroz HNS. Pa, dakle, iz HNS-a je to krenulo. HNS je samo jedna velika zavjesa iza koje se krije interes nekolicine ljudi na vrhu HDZ-a. Dakle, to je naprosto udruženje građana kojim se daje možda i preveliki politički prostor. Kad smo rekli od stranki, hoćemo li brojati više stranki nakon, odnosno prije održavanja ovogodišnjih izbora? Jeste li vi razmišljali o osnivanju vlastite stranke, s obzirom da kroz koaliciju država čiji ste član već nekolike djeluju? Da. Mi imamo već određeni krug vrlo prominentnih ljudi s jakim kalibrom i evo sad mogu već vrlo otvoreno i djelimično ekskluzivno reći da smo pri kraju tog postupka registracije nove političke stranke. Vjerujem da će već u petom mjesecu biti i osnivačka konvencija. Dakle, ovaj administrativni posao je pri kraju i mislim da ćemo u petom mjesecu pokrenuti jedan potpuno nov
svjež, dosad neviđen politički projekat u ovoj zemlji. Sa novim ili već, možemo reći, postojećim političkim opcijama? Mješavina toga dvoga, pri čemu ću naglasiti da svi koji su poznata politička lica, da niko od njih nema ni jedan orah u džepu i to je bio ključni kriterij okupljanja ovih ljudi. Dakle, želimo od starta potpuno čistu i zelenu priču. Gospodine Rapoviću, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Skupština Tuzlanskog kantona je usvojila izmjene i dopune zakona o socijalnoj zaštiti, zaštiti civilnih žrtava rata i zaštiti porodica sa djecom. Provedba ovog zakona omogućit će porodiljama sa područja ovog kantona naknadu od 1000 maraka 12 mjeseci. Zakon je usvojen jednoglasno, ali su stavovi vlasti i opozicije tokom rasprave bili i ostali neusaglašeni. Nakon inicijative Demokratske fronte da porodilje u Tuzlanskom budu izjednačene sa onim u Sarajevskom kantonu, a koja je jednoglasno usvojena početkom ove godine, danas se pristupilo realizaciji zakonskih rješenja. Iznos je ostao isti, po 1000 maraka mjesečne naknade za oko 5000 porodilja sa područja Tuzlanskog kantona. Želim još naglasiti da je ovo veliki historijski moment za pronatalitetnu politiku na području Tuzlanskog kantona. Mi u ovom momentu razumijemo stanje u kome žive građani Tuzlanskog kantona, kompletnu situaciju, povećanje cijena, inflacije i ovo je samo jedna od mjera koje mi želimo pomoći građanima. Međutim, opozicione stranke smatraju da je došlo do određenih promjena u međuvremenu i da se usvojena zakonska rješenja razlikuju od onih koja su prvobitno predložena u inicijativi. Naime, zaposlene porodilje će imati iznos razlike u plati do 1000 maraka, dok će nezaposlene imati puni iznos. Imamo smanjenje od nekih 200 maraka koje bi trebalo ići po porodilji. Sa jedne strane, sa druge strane, moja primjedba se ticala, jer ovaj zakon nije definisao šta sa povratničke populacije. Kada smo donosili inicijativu, raspravljali smo da je to neto iznos. To je sad bruto iznos gdje će biti obračun oko 23% poreza na to, tako da će to biti manje od 800 konvertibilnih maraka. Natalitet je u padu. Bosna i Hercegovina, ali i najmnogoljudniji kanton u federaciji, danas imaju gotovo duplo manje novorođenih u odnosu na broj umrlih. Tako da, zasigurno bilo kakvo sistemsko ulaganje u jačanje integriteta jedne majke označava odgovor na socijalno goruća pitanja društva u kojem živimo. Cyber kriminal jedna od najvećih opasnosti modernog vremena. Koji su izazovi? Kako se zaštititi od krađe identiteta i prevare? Bili smo na promociji knjige o životu i radu Zdravka Grebe. Ovo su samo neke od priča u nastavku emisije. U Sarajevoj konferencija o cyber kriminalu kao globalnom problemu. Važno institucionalno jačanje kapaciteta u borbi protiv ove vrste kriminala. Ja sam Muhamed Čabrić i u nastavku vas vodim u povratničko naselje Tarevce kod Modriče, gdje su na više od 1100 kvadrata pokrenuli supstratnu proizvodnju 33.000 sadnica jagode. Promovisana knjiga o životu i dijelu bosansko-hercegovačkog intelektualca, univerzitetskog profesora i aktiviste Zdravka Grebe, koji je preminuo u januaru 2019. godine. Šta je Srbija na Balkanu? Srbija između Evropske unije i Rusije, zemlje Zapadnog Balkana, nezavisne ili zavisne? Ne propustite. Sanjin Bečiragić pita Vuka Draškovića. Rezime. Cyber kriminal globalni je problem. Zemlje svijeta kroz rad svojih institucija jačaju kapacitete da bi se obračunali sa ovom pojavom. U Sarajevu je organizirana konferencija na kojoj su iskustva, ali i strategiju planova razmijenili učesnici policijskih i pravosudnih institucija. Konferenciju je pratila naša Adisa Šehić. Upravo je završena konferencija posvećena cyber, kibernetičkom ili kompjuterskom kriminalu u organizaciji Ministarstva unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine. Upravo je Federalni MUP institucija koja je 2008. godine uspostavila odjel za borbu protiv ovog vida kriminala, dok je njihov primjer MUP Republike Srpske slijedio tako da su jedan ovakav odjel uspostavili 2010. godine. Kao i u svijetu, tako i Bosna i Hercegovina suočena je sa cyber kriminalom, tako da ćemo mi u narednim minutama o samom problemu, cyber kriminalu, ali svim mogućim rješenjima razgovarati sa našim gostom, inspektor federalnog MUP-a, gospodin Srđan Mičić. Možemo li na početku da govorimo o statistikama u Bosni i Hercegovini kada govorimo o cyber kriminalu?
Pa možemo reći da je porast krivičnih djela iz oblasti cyberkriminala u porastu iz godine u godinu, što je vjerovatno uzrokovano i razvojem informacionih tehnologija i određenih stvari, pitanju i pandemije koja se desila u međuvremenu, gdje su ljudi bili u kućnim domaćinstvima i više su vremena provodili na internetu i pored svojih kompjutera. Koji su to najčešći oblici cyberkriminala sa kojima se građanstvo suočava? Pa u proteklom periodu imali smo najviše internet prevara online, imali smo takozvanih bec prevara, imali smo i određen broj phishinga takozvanog, gdje su bili pogođeni kako građani širom Bosne i Hercegovine, tako i kompanije u Bosni i Hercegovini. Koliko inspektori, koliko generalno odjel za borbu protiv ove vrste kriminala uspije da uđe u trag počiniocima? Pa mi ulažemo dosta napora kako bi identifikovali počinioce takve vrste krivičnih djela. Što se tiče ulaženja u trag identifikacije, znači mi stvarno uradimo sve po pitanju identifikacije i otkrivanju izvršioca navedenih krivičnih djela. Nekada ako se radi o trgovcu online koji je van Bosne i Hercegovine, malo je teže identifikovati počinioca, međutim u tim situacijama koristimo Interpol, Europol i druge policijske međunarodne saradnje. Je li moguće i da li je uopće to relevantno kada neko obriše svoje podatke sa interneta, dakle da aktivira određen nalog, da li zaista nestanu svi ti podaci, da li on ponovo može biti žrtva takvih prevara? Pa vidite, imamo raznih situacija, međutim, samo brisanje podataka, ti podaci još neko vrijeme zadržavaju na internetu, nakon čega se trajno brišu. Kakvi su generalno zakonski okvir kada govorimo o Bosni i Hercegovini pod pretpostavkom da uđete nekome u trag, evo, ukoliko je prevara počinjena unutar granica Bosne i Hercegovine? Zakonski okvir, znači, reguliše se glavom 32, znači, za krivična djela protiv elektronske obrade podataka i sistema. Imamo krivična djela koja možemo znači da procesuiramo ovakav vid izvršenja krivičnih djela i njihove izvršioce. Da li ste imali priliku, s obzirom na to da federalni MUP već godinama ima jedan ovakav odjel, da se suočavate sa nekim većim, da tako kažem, sajber napadima u smislu kompanija, ne znam, nekih institucija i koliko tu država može prevenirati na neki način da zaštiti upravo sebe u ovom domenu? Imali smo primjera gdje su bile pogođene velike kompanije takozvanim DDoS napadima i drugim vrstama napada. Međutim, evo, kao jedan od ciljeva ove konferencije, znači jačanje kapaciteta, saradnje između internet service providera, jačanje znači saradnje sa nevladnim sektorima i privatnim kompanijama koje bi doprinijele i pomogle u otkrivanju ovakvih vrsta krivičnih djela. Kada govorimo o saradnji, s obzirom na to, evo kako sam rekla na početku ovog razgovora, od 2008. godine uspostavljen je odjel u federalnom MUP-u, dvije godine kasnije u MUP-u Republike Srpske. Kakva je vaša saradnja ove dvije institucije? Što se tiče saradnje između institucija policijskih, tako i drugih institucija, mogu da kažem da je saradnja, evo, reći konkretno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova Republike Srpske na zavidnom nivou. Za kraj ovog razgovora, gospodine Mičiću, pitaću vas još koji savjet možete dati svim našim građanima, evo, kada govorimo o jednom velikom globalnom problemu kao što je cyber kriminal? Pa moj savjet građanima bio bi taj da moraju tačno da znaju ko se nalazi sa druge strane monitora, odnosno na drugoj strani, s kim komuniciraju, gdje svoje podatke ostavljaju, kome šalju svoje fotografije i ostale privatne stvari. Hvala vam mnogo što ste govorili za federalnu televiziju. Također. Za federalnu televiziju govorio je inspektor federalnog MUP-a Srđan Mičić. Čuli ste, poštovani gledatelji, dobili ste savjet iz prve ruke. Ono što još uvijek možemo samo da vam savjetujemo jeste da ukoliko posumnjate da ste možda žrtva nekog cyber napada, da se obratite federalnom MUP-u, odnosno MUP-u Republike Srpske. Toliko za ovo javljanje. Adisa, hvala. Potpisom akcionog plana između Recepa Alija Erdoana, potpredsjednika
Razvojne agencije za mala i srednja preduzeća Republike Turske i ministra privrede Srednjobosanskog kantona Nisveta Hrnjića. U Travniku je konkretizovan ranije potpisani memorandum o razumijevanju. Praktično, to znači saradnju između privrednika, otvaranje mogućnosti za zajednički nastup na tržištu Evropske unije, ali i intenziviranje ukupne trgovinske razmjene ovog kantona sa Turskom, u koju danas izvodi tek nešto od oko 2 miliona maraka. Predstavnici Razvojne agencije za mala i srednja preduzeća, koji u Republici Turskoj zapošljavaju 70% od ukupnog broja radnika, svoj prvi boravak u Bosni i Hercegovini ovom kantonu konkretizirali su akcionim planom koji bi na ekonomskim osnovama povezao ova dva prostora. Istovremeno, predstavnici ove agencije srednjobosanskim privrednicima bi kroz različite vidove saradnje prenijeli vlastita iskustva, jer sama činjenica da imaju malih i srednjih preduzeća skoro koliko po posljednjem popisu naša država stanovnika dovoljno govori. U našoj državi ima oko 3,5 miliona malih i srednjih preduzeća. Znači, ova preduzeća osnivaju oko 90% naše ekonomije i evo, nadamo se da kroz naše iskustvo, koje je oko 30 godina, da ćemo ga prenijeti na kanton Srednje Bosne. Samo da se dobro povežemo sa jednim promilom, rekao bih toga, mi kao grad, kao općina možemo živjeti jako dobro, a sasvim sigurno kao država Bosna i Hercegovina možemo kroz saradnju sa Republikom Turskom uraditi mnogo, mnogo više nego to sad radimo, a ne samo da se žalimo što njihovi biznisi idu u komšiluk. Razgovori su iskorišteni za prijedloge za intenziviranje trgovačke razmjene, jer trenutno uz uvoz od skoro 67 miliona ovaj kanton u Tursku izvozi manje od 2 miliona maraka. Imamo jedan evidentan debalans gdje je uvoz pokriven izvozom negdje oko 2-2,5%. Izrazili smo nadu i spremnost da se ide u pravcu balansiranja, odnosno pojačanja izvoza. Stoga su gostima prezentirane mogućnosti domaće privrede, a obišli su i jedinu vezirsku Elči Ibrahim Pašinu medresu u čijoj rekonstrukciju Turska uložila 3 miliona maraka. I globalna kriza koja je prekinula postojeće dobavljačke lance pruža mogućnost za zajedničke šanse u dijelu novog koridora koji bi išao od Turske preko Balkana do Europe, posebno zbog činjenice da naša zemlja ima potpisane ugovore o slobodnoj trgovini sa mnogim državama. To su sve preduslovi da upravo budemo na tom, kako sam ga nazvao, tehnološko-trgovinskom koridoru budućih lanaca dobavljača. Svijet se mijenja, to je očito. Samo saradnjom na ekonomskim osnovama mogu se graditi kvalitetni odnosi, ali i učiti od vlasnika malih i srednjih preduzeća ove prijateljske zemlje. Usvajanjem zakona o poticanju razvoja male privrede vrijednim oko 4 miliona maraka, zastupnici u Skupštini Srednjobosanskog kantona dali su podršku privrednom sektoru koji se suočava s brojnim problemima. Na sjednici su između ostalog usvojeni i nacrti zakona o državnoj službi te sprječavanju i suzbijanju korupcije. Zakonom o poticanju male privrede koji bi trebao pomoći razvoju i stvoriti pogodno poslovno okruženje za nove investicije u Srednjobosanskom kantonu biće obuhvaćeno preduzeće iz gotovo svih oblasti. Garantuju to i zakonom predviđena sredstva u iznosu od 1,7 do 3% od tekućeg priliva sredstava u kantonalni budžet. To su uglavnom mali gospodarstvenici, mikro, mala i srednja poduzeća, ali iz obrazloženja predstavnika ministarstva, odnosno vlade, čuli smo da je to velika većina, znači obuhvaćena skoro preko 95% pravnih osoba sa područja našeg kantona. Federacija dijeli 60 miliona maraka za mali obrt, gdje su velika poduzeća. I naš je prijedlog da i velika poduzeća nekom procentualnom dijelu sudjeluju da im se pripomogne. Znači, to su oni koji imaju preko 250 uposlenih radnika, a registrirani su na području kantona. Nisam dobila odgovor. U saradnji sa međunarodnim institucijama pokrenut je, a danas i podržan, i nacrt zakona o borbi protiv korupcije, kojim je planirano formiranje ureda te konkretni programi na suzbijanju ovog velikog društvenog problema. No, iskazana je sumnja da li će nove agencije, osim novih upošljavanja i izrada registara uposlenih, ispuniti svoje funkcije, te smanjiti korupciju čije prisustvo se ne vidi kroz rad pravosudnog sistema. Ne postoji osoba prijavljena za korupciju
da je procesuirana. Imamo jednu prijavljenu osobu u cijeloj godini, 21. za organizirani kriminal. Samo je prijavljen, još nema postupka. Nemamo problem s tim da se donese tako da imamo agenciju, samo se bojim da će ovaj niz agencija biti kao i ove do sada. Smatramo da će on poboljšati, znači neće imati on represivne mjere u sebe, neće imati onaj mogućnost da on progoni korupciju i odnosno njene pojavne oblike, već onaj će pomoći da se prevenira. Zbog sporosti konkursnih procedura pri upošljavanju u javnim institucijama usvojen je i nacrt zakona o državnoj službi u Srednjobosanskom kantonu, kojim bi procedure upošljavanja od federacije preuzeo kanton, dok bi u nadležnosti federalne agencije ostala edukacija i drugi poslovi. Ne možemo ići s konkursom za zapošljavanje državnih službenika prije, već to neko ode u penziju ili napusti posao, a onda kad krene u proceduru treba nam i do 2 godine da bi neko, znači ispadne da mi ljude zapošljavamo kao da nam ne trebaju. Na sjednici kantonalne skupštine uspješnim su ocijenjeni i izvještaji o radu vlade te kantonalnih pravosudnih institucija za prošlu godinu. Iako mljekari sa područja Tuzlanskog kantona traže da iznos novčane podrške po muznom grlu za ovu godinu bude 400 maraka, prema dogovoru sa resornim ministarstvom, taj iznos će biti upola manji i bit će isplaćen do kraja aprila. Ranije su dobijali 160 maraka, a povećanje od 20% je jedino koje je u ovom trenutku moguće, kazali su nadležni. Za cjelokupnu poljoprivrednu proizvodnju u budžetu Tuzlanskog kantona planirano je oko 10 miliona maraka. Iako zvuči dovoljno, povećanje cijena na tržištu zahtijeva znatno veća sredstva, zbog čega su iznosi podrške striktno za mljekare nedostatni. 200 maraka po muznom grlu za njih je u ovakvoj situaciji nedovoljno. Tražili smo često, mislim da je to neka realnost na odnosu u ove cijene sada proljetne gnojiva i ostalog repromaterijala, međutim tih 200 maraka neće biti dovoljno za nas. Uz 400 maraka po grlu, mljekari bi mogli kupiti potreban repromaterijal i obaviti proljetnu sjetvu. Ovako je upitno da li će moći osigurati stočnu hranu i u konačnici proizvode koji im donose zaradu na osnovu koje žive i preživljavaju. Kada pravimo kalkulacije da za održivost 8.500 muznih grla i negdje oko 3.000 tovne junadi treba zasijati oko 10.000 hektara površina da bi proizveli dovoljno stočne hrane, prema sadašnjim cijenama to prelazi 40 miliona maraka. Naravno da poljoprivrednici nemaju ta sredstva. U nadležnom ministarstvu kažu da razumiju probleme koje je donio rast cijena, ali da je povećanje sa 160 na 200 maraka jedino bilo moguće. Obećavaju isplatu do kraja aprila da bi sve bilo spremno za proljetnu sjetvu, a u budućnosti će, kako kažu, uvažiti zahtjeve mljekara i pomoći im u njihovoj proizvodnji. Mi ćemo se u svakom slučaju potruditi, tražićemo u svim našim razgovorima i pregovorima sa drugim institucijama, ali to ne možemo u ovom trenutku obećati niti garantovati. Znači, a u svakom slučaju možemo obećati da ćemo potruditi se da što naše poljoprivredne proizvođače, proizvođače mlijeka, što više stimulišemo da nastave sa ovom proizvodnjom. A dok je u Tuzlanskom kantonu iznos podrške mljekarima 200 maraka po muznom grlu, Zeničko-Dobojski i Unsko-Sanski kanton se mogu pohvaliti dvostrukom cifrom, što posebno boli proizvođače jer, kako kažu, svi oni isto rade i daju svoj maksimum, zbog čega zaslužuju jednaku i dostatnu podršku na državnom nivou. Povratnici u Tarevce, jednu od najaktivnijih povratničkih sredina u našoj zemlji, ovih dana su počeli realizaciju pilot projekta uzgoja jagode na hidroponiji. Riječ je o spratnoj, supstratnoj proizvodnji koja uz prvoklasan kvalitet podrazumijeva prinosi do 10 puta veći od klasičnog uzgoja. Projekt je vrijedan 200.000 maraka. Uz kreditna i sredstva općina Turskog svijeta i vlade kantona Sarajevo očekuje se i podrška vlade TK. Za 2 mjeseca očekuje se urod od gotovo 20 tona koji će, kako sada stvari stoje, završiti u izvozu. Uz nezavisni biro za razvoj, brojna udruženja i sportske klubove povratnici u Tarevce kod Modriče u više proizvodnih kapaciteta koje su sami pokrenuli, zapošljavaju više od 250 uglavnom povratnika.
U okviru opće poljoprivredne zadruge egzistira agrobiznis centar vrijedan više od 1 000 000 maraka, gdje su instalirali hladnjaču kapaciteta 240 tona i liniju za sušenje voća od 7 tona. Prije godinu su krenuli u projekt substratnog uzgoja jagode vrijedan blizu 200 000 maraka. Tako da nam je općina Turskog svijeta pomogla u visini od 25 000 eura i sa tim sredstvima smo uspjeli da instaliramo 4 plastenika ukupne površine 1120 kvadrata. Uz vlastita kreditna sredstva od 18 000 maraka pomogla je i vlada kantona Sarajevo sa 46 000, koliko se očekuje i od vlade Tuzlanskog kantona. Ovdje je još jedna prilika da se zaposli 5-6, pa kasnije još 5-6 stalnih radnika. Sezonaca, evo kao što je danas 15, u sezoni berbe treba će i po 20. U dvije smjene će se možda morati brati. Puno će znati. Riječ je o pionirskom pothvatu u poljoprivrednoj proizvodnji u našoj zemlji. Idemo sa mjesečarkom koja će se brati praktično 7 mjeseci i bit će na tržištu, ako Bog da, dostupna tih svih 7 mjeseci. Pored Tarevaca imamo instalirano u Hercegovini isto nekih 1200 kvadrata, tako da zasigurno za sjeverni dio Bosne možemo reći da je ovo prvi projekat. Riječ je o potpuno automatiziranom sistemu uzgoja. Navodnjavanje, meteorološke stanice, sve je instalirano, sve se može upravljati na daljinski, što kažu, preko mobitela, preko bilo gdje da smo konektovani na internet, možemo upravljati kompletnom proizvodnjom. U prvoj fazi zasađeno je oko 33.000 sadnica visokokvalitetne sorte jagode. Prinos je i do 10 puta veći od klasičnog uzgoja. Očekivani prinos je minimalno pola kilograma po sadnici u ovoj godini, a dok već iduće godine očekujemo i do kilograma. U ovoj godini očekuje se prinos od oko 20 tona jagode. Znači, nama za izvoz 100%, ali vjerujte, ja bi više volio da ovu jagodu jedemo mi u Bosni i Hercegovini, da ne uvozimo. Do godine prinos bi trebao dostići 35 tona. U nastavku emisije slikom idemo do naših kolega u Zenicu. Tamo bi trebao da nas čeka naš kolega Admir Pripoljac. Admire, prije svega, dobar dan. Kakvo je stanje sa požarima u Zeničko-Dobojskom kantonu i da li je situacija bolja nego prethodnih dana? Dobar dan, Harise. Prema podacima kantonalne civilne zaštite, u protekla 24 sata na području 6 od 12 općina u Zeničko-Dobojskom kantonu registrirane su požare. Zbog gašenja zapaljene trave i niskog rastinja, vatrogasci su intervenirali na 13 lokacija, a na 6 lokacija su sa uposlenicima Šumsko-privrednog društva Zeničko-Dobojskog kantona i lokalnim stanovništvom gasili šumske požare. Najteže je bilo na području grada Zenica. Vatrena stihija prijetila je šumama na Liscu, Vepru i Janjičkom vrhu. Stanje je danas pod kontrolom, ali upozorenja na opasnost od požara uzrokovanih nepažnjom, a nerijetko i svjesno izazvanih, i dalje su na snazi. Što se tiče samih požara, u okolini grada Zenice sve je lokalizovano, sinoć u noćnim satima i Lisac i dio Suhe, to je Gornja Zenica. Sada, u jutarnjim satima nismo imali neki značajni problema na terenu. Sad teren je ponovo pregledan i utvrđeno da su požari sanirani. Međutim, evo prije sat vremena imamo pojavu novog požara na području Orovice, također gdje je uhvatilo državnu šumu, čak ima i šumska kultura. I ponovo je vatra krenula, nažalost, iz privatnih livada i privatnih parcela gdje ljudi neodgovorno pale vatre. Radna grupa, sastavljena od profesora i profesorica mašinske grupe predmeta, izradila je uz podršku njemačkog eksperta materijale za nastavu i učenje, namijenjena za nastavnike i nastavnice, ali i učenike i učenice koji se obrazuju za zanimanja mašinstvo i obrada metala. Ukupno je kreirano 6 nastavnih materijala, a rezultate rada predstavio je Pedagoški zavod Zeničko-Dobojskog kantona u Tehničkoj školi u Zenici.
Svrha izrade priručnika je poboljšanje srednjeg stručnog obrazovanja u Bosni i Hercegovini koje će učenicima ponuditi znanje i vještine za budućnost, a poslodavcima kvalitetan i konkurentan kadar na tržištu rada. Vrijednost prepoznaju i nastavnici. Ovi priručnici će omogućiti da oni koji već znaju neke stvari, znači iz ovih oblasti, će proširiti svoje znanje, a naravno i primijeniti upravo u onim oblastima koji su najtraženiji na svjetskom tržištu. Znači, jako velika je borba upravo za ostvarenje kvaliteta, znači dobijenih gotovih proizvoda, a isto tako i u samoj nastavi. Mi u Tešnju smo ih počeli primjenjivati definitivno. Profesori su zadovoljni. Ono što je meni bitno jeste da vidim kada se primijeni priručnik, a stari profesor, stari, znači, je uzeo i uči učenike prema tom sadržaju. Cilj je uvođenje dualno organizovanog srednjeg stručnog obrazovanja u sistem srednjeg stručnog obrazovanja i obuke u našoj zemlji, a podržan je u okviru projekta Stručno obrazovanje u Bosni i Hercegovini koji provodi GIZ u ime vlada Švicarske i Savezne Republike Njemačke. Stručni literaturi manjka u svim zanimanjima, u srednjim stručnim i tehničkim školama. Ovo je bio pokušaj da na jednom mjestu se sublimiraju najvažniji nalazi i teme, a po onim zapravo ishodima učenja koji su propisani predmetnim nastavnim planovima i programima. Učešće Zeničko-Dobovskog kantona u izradi priručnika je što je koordinator radne grupe i jedan od nastavnika koji su učestvovali u izradi uposlenici Mješovite srednje škole Tešan, jer smo htjeli da priručnik rade upravo nastavnici koji su u svakodnevnom kontaktu sa učenicima. U narednom periodu počinje distribucija priručnika za nastavnike i učenike, što je veliki korak ka umanjenju nedostatka stručne literature, ali i korak bliže kvalitetnom povezivanju teorijske i praktične nastave. Harise, to bi bilo sve za danas. Lijep pozdrav iz Zenice. Hvala našim kolegama u Zenici. Admire, hvala i tebi. Prvo predstavljanje knjige o životu i djelu bosansko-hercegovačkog intelektualca, univerzitetskog profesora i aktiviste Zdravka Grebe, koji je preminuo u januaru 2019. godine, održano je u Mostarskom centru za kulturu. Svojevrsni je to, kazano je na promociji, omaž istaknutom profesoru, ali i priča o BiH društvu i nama samima. Knjiga Grebo, kaže njezin autor, novinar Borislav Kontić, kronološki prati život i rad Zdravka Grebe. Od vremena kada je kao student treće godine Pravnog fakulteta 1968. godine predvodio studentske demonstracije u Sarajevu. 50 godina kasnije, kada baš ovdje u Mostaru, nakon jedne manifestacije koja je bila u Narodnom pozorištu, polako šetnjom kroz grad ide na devastirano partizansko groblje gdje su se ljudi okupili. Tako da je u tih 50 godina od studenta do profesora emeritusa napravljena ta priča. Priča je to, dodaje, o čovjeku čije se mišljenje uvažavalo i koji je imao istančan osjećaj o tomu da se treba javno oglasiti o svim važnim društvenim temama. Taj jedan od ličnosti za koga je to bio moralni i ljudski izazov, zapravo da kaže šta misli o tome što se dešava oko nas. Tumač zbivanja u ovom društvu, čiji nedostatak se sada osjeti zbog toga da njegovo mjesto nije došao niko ko bi s tom vrstom erudicije, tačnosti i političke pameti znao odgovarati. Razna zbivanja je on na neki način predviđao jer je razumijevao te procese. U politiku je ušao rano, no polje njegovog djelovanja i interesiranja bilo je široko. Predavao je na Pravnom fakultetu, zanimalo ga je slikarstvo i nikada se, poručeno je na promociji, nije prestao baviti kulturom. Ova knjiga je svojevrsni dokument o istaknutom bosansko-hercegovačkom intelektualcu, ali i autorova emotivna posveta prijatelju. Za pojedine dijelove naše zemlje upaljen je crveni meteoalarm. Nadležne službe upozoravaju na obilne padavine u narednim danima koje mogu prouzrokovati poplave. Slijedi vremenska prognoza. Danas je preovladavalo pretežno oblačno vrijeme. Vjetar umjerene jačine, povremeno sa jakim udarima, južni.
Sutra oblačno sa kišom. Glavnina padavina se očekuje na području Hercegovine, Krajine i jugozapada Bosne. Vjetar umjeren i jak južnog smjera, povremeno sa olujnim udarima. Jutarnja temperatura od 7 do 12, najviša dnevna od 12 do 18 stepeni. U naredna tri dana nestabilno vrijeme, u petak oblačno sa kišom, jače padavine očekuju se na području Hercegovine i Krajine, temperatura između 7 i 17 stepeni. U subotu oblačno sa kišom, na planinama će padati i slab snijeg, temperatura između 3 i 13 stepeni. U nedjelju pretežno oblačno sa kišom, temperatura između minus 1 i 14 stepeni. Biometeorološka prognoza je nepovoljna. Ekipa Federacije Danas vam se zahvaljuje što ste nas gledali. Ne zaboravite, Sanjin Bečiragić vas čeka u rezimeu, gost Vuk Drašković. Hvala na pažnji i doviđenja.